Sazinska medresa postala je bogatija za još jednog profesora koji je okončao memorisanje cijelog Kur'ana i stekao zvanje Hafiza Kur'ana časnog. Radi se o profesoru Elmiru Mehmedoviću, profesoru matematike i fizike u spomenutoj medresi. Tim povodom je u nedjelju 31. jula u Sazinskom džematu Gnjilavac upriličena Hafizska dova. Na dovi su prisustvovali izaslanik Reisul Uleme, Ismail Efendija Smajlović, muftija bihački Hafiz Mehmed Efendija Kudić, koji je ujedno bio i muhafiz Hafizu Mehmedoviću, dekan Islamskog pedagoškog fakulteta u Bihaću, profesor dr. Hajrudin Hođić, zatim direktor medrese Reis Džemaludin Efendija Čaušević, profesor Zuhdija Handanović, glavni imam Islamske zajednice Bošnjaka u Austriji Hasudin Efendija Atanović, glavni imami, premijer, predsjedavajući Skupštine USK, gradonačelnik Cazina, brojne džematlije iz svih međlisa muftijstva bihačkog. Svakako radosni smo kada prepoznajemo vraćanje naše populacije, uopće ljudi, u ovom slučaju muslimana, izvorima islama, učenju Kur'ana časnog i druženja sa Kur'anom u svakom smislu, i kada ga učimo i kada ga proučavamo, i evo u ovom kontekstu kada određene osobe koje imaju dara zato i memoriraju cijeli Kur'an onako kako je on objavljen od dragog Boga. Nama je to garancija da ćemo i mi kao savjesni u ljudskom rodu čuvati Kur'an kako ga uzvišeni Allah određuje, da će ga on čuvati sve do smaka svijeta, da i mi učestvujemo u tome. I svakako iz te obaveze Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini nastoji svim svojim kapacitetima poticati osobe koje se opredeljuju za učenje Kur'ana na pamet, razvijajući određene sekcije, škole i ostale aktive za učenje Kur'ana na pamet. Mi već imamo porast svake godine zainteresirani za učenje Kur'ana i dostigli smo brojku od više od 500 hafiza na području Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini koje čuvamo u našem registru. Medrese Reis Džemaludin Efendije Čaušević u Cazinu proteklog mjeseca dobila je dva hafiza Kur'ana časnog, profesora i učenicu, profesor Elmir Mehmedović. Treći je profesor u medresi koji je naučio cijeli Kur'an na pamet, a prvi je bio cijenjeni muftija Hafiz Mehmed Efendija Kudić. Uz čestitke i dove Hafizu Elmiru, njegovoj porodici i medresi, istaknuo je Hafizovu vrlinu kojemu je bila od velikoga značaja, a to je upornost i odricanje. Ovo je veoma značajna svečanost za muftijstvo bihačkog, obzirom da je, evo, znamo, prije desetine godina ovdje na području Krajine gotovo da nije bilo hafiza. I onda odjednom, dakle, i poslije rata i osnivanjem i otvaranjem Cazinske medrese, naravno broj učenika, profesora u medresi i tako dalje, sad imamo zaista broj koji se približava broju 50 hafiza sa područja bihačkog muftijstva, odnosno Bosanske Krajine. Značajno je to prije svega jer su oni nosioci, dakle, Allahove riječi, Kur'ana. Oni prenose Kur'an, ali naravno oni su i sad i uzor drugima, svima onima koji eventualno, recimo, ne znaju učiti Kur'an, koji žele da uče Kur'an. Dakle, ako jedan hafiz može naučiti cijeli Kur'an, onda možemo kazati da gotovo svaki džematlija, svaki čovjek može bar naučiti 28 harfova, odnosno može naučiti da uči Kur'an. Zato je nama zadovoljstvo da imamo ovakve svečanosti, zadovoljstvo ovim brojem hafiza koji imamo danas u Krajini. To je profesor koji je profesor matematike i fizike. I obično se ne očekuje takvih profesora da uče Kur'an, odnosno budu hafizi. On je, dakle, i ovim primjer učenicima, naravno i svima drugima. Dakle, i pored drugih zanimanja, čovjek ako želi može naučiti Kur'an, jer kako i Kur'an kaže, mi smo Kur'an dali da je on, da je lahk za učenje, tako pitanje je samo oni koji prihvate to učenje, koji će naučiti Kur'an. U suri Zumer uzvišeni spominje da je on objavio najljepši govor koji je u knjizi spušten i koji je po smislu sličan i čiji se ajeti ponavljaju. A oni koji osjećaju strahopoštovanje prema Allahu Dželešanuhu, kada slušaju Kur'an, njihov uzima jeza i kada se spomene Božije ime, njihove kože i srce se smire.
Gledati u Kur'an je ibadet, učiti Kur'an je ibadet, razmišljati o njegovim značenjima je ibadet, ali živjeti kur'anske zapovjedi u svom praktičnom životu je najbolji vid čuvanja Kur'ana i za njega slijedi najljepša nagrada, poručili su prisutni. Ja moram kazati da je ovo treći profesor, odnosno četvrti profesor u medresi Reis Džemaluddin Efendija Čaušević koji je ponio titulu Hifza Kur'ana. Svakako to je za nas, profesore, za kolektiv, za medresu veliki uspjeh. Ne samo da poučavamo djecu, mi usavršavamo znanje konstantno i naši profesori stječu nove kompetencije i stječu nova znanja. Najveća titula jednog čovjeka, jednog insana, jednog mudersa ili jednog profesora jeste svakako naučiti Kur'an na pamet. Profesor Elmir je to uspio, hvala Allahu Dželešanu i mi mu čestitamo na tome. Za 15 dana imamo još jednu hafizsku dovu. Naša učenica 4. razreda medrese Lamija Šahinović također ima dovu gdje je stekla titulu Hafize Kur'ana i mi ćemo nastaviti tim putem ako Bog da i u buduće. Danas je moj najradosniji dan u životu i lijepo je biti otac takvog sina. Neka Allah nagradi i da uspijeva u svom životu što bolje. Ja sam zahvalan i ne mogu. Najsretniji sam čovjek igata. Nema napretka jednom narodu bez knjige i učenih ljudi pred kojima će sjediti učenici i usvajati znanje. Živjeti kur'anske vrijednosti, ljudi će prevazići svako iskušenje, sve strahove i životne nelagode.